Prosečna plata u Srbiji nakon prestojećeg povećanja biće 445 ili 450 evra, kaže za RTS predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Naveo je da je pre tri godine plata bila 356 evra, da je sada oko 405, a da će prosečna plata posle prestojećeg povećanja iznositi oko 445 do 450 evra, a posle narednog i više od 500 evra. Plate i penzije biće, kaže, veće nego ikada pre, a ljudi će osetiti veća primanja i bolji život. On je naznačio da kada govori o platama ne misli samo na javni sektor, već i na privatni koji treba da bude privlačniji za zapošljavanje ljudi, nego što je to slučaj sa javnim sektorom. Dinar će u ponedeljak 4. septembra oslabiti prema evru za 0,1% u odnosu na dinar i zvanični srednji kurs će iznositi 119,27 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Indikativni kurs dinara prema dolaru je oslabio danas za 0,3% na 100,49 dinara za 1 dolar. Drugi ispitni rok za polaganje ispita za sticanje licence profesionalnog upravnika stambenih zgrada počinje 20. septembra, a rok za podnošenje prijava je 10. septembar, saopšteno je iz Privredne komore Srbije. Zakonom o stanovanju i održavanju zgrada kojim se ustanovljava profesija profesionalnog upravnika, Privredna komora Srbije dobila je ovlašćenja da vodi registar profesionalnih upravnika dostupan na portalu komore, organizuje polaganje ispita, izdaje i oduzima licence, utvrđuje prava, dužnosti i etičke norme ponašanja u obavljanju te delatnosti. U Ministarstvu omladine i sporta Boško Ničić, gradonačelnik Zaječara sa saradnicima, održao je sastanak sa Predragom Perunčićem, državnim sekretarom, predstavnicima Ministarstva sporta i Ministarstva privrede. Teme sastanka su bile sportska hala u Kotlojevcu i gradska pijaca. U realizaciju rešavanja problema uključit će se Ministarstvo sporta, Ministarstvo privrede. A s obzirom na to da hali prethodi projektna sanacija i Kancelarija za javno ulaganje Republike Srbije, će se uključiti u proceduru završetka radova. Ničić je nakon sastanka naglasio da se ministarstva uključuju i da će se zajedničkim snagama rešiti problem koji godinama čeka rešavanje. Predrag Perunčić je rekao da će od velikog značaja biti da posao završe svi zajedno i ujedinjeno. Na sastanku je dogovoreno da se ponovo zakaže susret na kome će se detaljnije razraditi plan raspisivanja tendera i ubrzati postupak okončanja radova, kako bi školska hala mogla da se koristi već naredne školske godine, a pijaca do kraja oktobra. Teniski klub AS Timok i sa početkom školske godine ambiciozno nastavlja sa organizacijom teniskih aktivnosti na Popovoj plaži. Ovog puta na programu je tradicionalni teniski turnir koji je svake godine sve posećeniji, a teniski mečevi sve bolji i kvalitetniji. U najavi ove godine imamo, pored regionalnih takmičara, i male tenisere iz Beograda, Niša, Kragujevca, kažu treneri ovog kluba. Turnir počinje u subotu 9. septembra u 10 sati. Zbog velikog interesovanja upis u prijave su do srede 6. septembra u klubu na Popovoj plaži. Turnir se održava u kategoriji mini tenis, crveni i narandžasti nivo, a takmičenje se igra i u kategoriji takmičara do 12 godina i seniorskoj konkurenciji. Do kraja dana u Zaječaru sunčano i toplo vreme. Najviša dnevna temperatura 32 stepena.